Pirotski istorijski arhiv bogatiji je za 4 nova člana. Oni su položili arhivističke ispite i od velike su pomoći za prikupljanje i sređivanje arhivske građe, kaže vršilac dužnosti istorijskog arhiva u Pirotu Predrag Mavidanović. Iako je korona ostavila posledice i rad sa korisnicima svela na minimum, u arhivu su ove godine realizovane brojne aktivnosti. Uspeli smo da objavimo publikaciju Pirotski okrug istorije administrativnih promjena, a evo do kraja godine očekujemo i zaista jedno kapitalno izdanje, četvorotomni dnevnik Dragoljuba Jovanovića treba da izađe. Imamo nekih malih tehničkih problema, ali nadam se do kraja godine da ćemo to odstraniti i da će izaći i to jedno za nas veoma značajno kapitalno delo. Zaista sam zadovoljan što smo preuzeli iz Babušnice veoma značajne fondove za drugu polovinu 20. veka, bez koje istorija ne može da se napiše. Napravljen je i plan za narednu godinu. Vidanović očekuje da će plan i program biti realizovani uprkos pandemiji koronavirusa. Biće arhivistička mreža Arhis, biće prioritet naredne godine u tom delu da se radi. Naravno, moramo vršiti reviziju naših starih fondova koji su još pre 20-30 godina sređivani. Sada moramo sve to iznova i ponovo da sređujemo. A što se tiče kulturno-propagandne delatnosti, izdavaštva, dakle, u planu je da, pored što sam rekao, dnevnika Dragoljuba Jovanovića, da naredne godine objavimo opet u saradnji sa njegovom porodicom i u veoma malom tiražu njegovu doktorsku disertaciju. Vidanović je zadovoljan saradnjom sa policijskom upravom u Pirotu i carinskom ispostavom u Dimitrovgradu, koji su ove godine odvajali arhivsku građu i izbacivali bezvredan materijal.